Dobro veče. Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova za 9. jun 2021. godine. U Svetosavskoj ulici u užem centru Stare Pazove danas posle 13 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su povređena dva maloletna lica. Prema nezvaničnim informacijama, do nezgode je došlo u trenutku kada je motociklista na motoru sa staropazovačkom registarskom oznakom pokušao da pretekne automobil marke Fiat Punto beogradskih registarskih tablica. Dva maloletna momka su prevezena u urgentni centar, a kako radio televizija Stara Pazova saznaje iz nezvaničnih izvora, suvozač nije imao kacigu i zadobio je teške telesne povrede. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise i voze pažljivo, a na motocikliste, kojih ima sve više na ulicama dolaskom lepog vremena, da koriste propisanu zaštitnu opremu. Beogradska policija ispod bankine na autoputu Novi Sad-Beograd našla je oko 60 grama heroina koji je, kako se sumnja, tu ostavio VO, a pretresom stana u Novim Banovcima u kojem osumnjičeni neprijavljeno boravi, zaplenjeno je oko 700 grama heroina, 100 grama kokaina, 300 grama hašiša kao i 500 grama smese za uvećanje mase narkotika i 3 električne vagice za precizno merenje. Bugarski MiG-29 srušio se tokom vežbe iznad Crnog mora, potvrdio je bugarski ministar odbrane Georgi Panajotov. Vežba Šabla 2021, u kojoj učestvuju i lovci srpske avijacije, je prekinuta. Zajednička vežba srpskog i bugarskog ratnog vazduhoplovstva Šabla 2021 prekinuta je pošto se bugarski MiG-29 noćas iz nepoznatih razloga srušio u Crno more. Sva tri srpska MiG-29 koja su poletela tokom vežbe su se bezbedno vratila u bazu Graf Ignjatijevo, saopštilo je Bugarsko ministarstvo odbrane. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine održat će se u utorak 15. juna u Briselu, najavio je portparol Evropske unije Peter Stano, a predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić potvrdio je da će 22. juna biti održana posebna sednica na kojoj će se predsjednik Aleksandar Vučić obratiti povodom toka dijaloga. Dačić je nedavno Tanjugu rekao da bi na sednici parlamenta predsjednik trebalo da predstavi izveštaj o dijalogu Beograda i Prištine, a nakon sastanka u Briselu. Građani će i nakon 5. jula po nepromenjenim uslovima moći da registruju vozila, saopštila je danas Agencija za bezbednost saobraćaja. Primetba odredbi iz pravilnika koje se odnose na kočnice, na uređaje za odvođenje i regulisanje izduvnih gasova, merenje izduvne emisije, obaveznost posjedovanja katalizatora i druge biće odložene na period od najmanje 2 godine, navela je agencija. Kako navode, izmene i dopune pravilnika o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima omogućit će građanima da i dalje registruju vozila pod nepromenjenim uslovima. Prelazimo na vesti u vezi aktuelnog koronavirusa. U Srbiji je tokom protekla 24 sata od COVID-19 preminulo još 8 osoba. Registrovano je 198 novozaraženih od 9.390 testiranih. Najveći procenat vakcinisanih punoletnih građana je u Beogradu, 51,7%, što je jedan od uslova za normalizaciju života. Gradonačelnik Zoran Radojičić kaže za RTS da se smanjuje broj pregleda i osoba koje leže u bolnicama zbog COVID-19, ali da je važno nastaviti sa vakcinacijom i dostići kolektivni imunitet. Radojičić ističe i da se povećava broj mladih ljudi koji su primili vakcinu i u grupi od 18 do 49 godina vakcinisano je 36,85% ljudi. Ministarstvo zdravlja saopštilo je danas da je u Srbiju stigla nova isporuka vakcina Pfizer-BioNTech protiv koronavirusa. Na Institut Torlak dopremljeno je još 83.070 doza vakcina. Vremenski uslovi ne pogoduju pčelarima.
Kasni mrazevi su usporili cvetanje prvih voćnih kultura, a najveće posledice ostavili na bagremovim pupoljcima i uništili ih za 50%. Samim tim prinosi sa bagremove glavne paše u Srbiji, kako u okolini Stare Pazove, tako i širom Vojvodine, ali i na Kosmaju, gde pčelari iz ovih krajeva sele svoje košnice, prepolovljeni su u odnosu na prošlu godinu. Maloprodajna cena bagremovog meda trenutno iznosi 1000 dinara za kilogram, a moguće je njegovo poskupljenje. Pripremajući se za lipovu pašu, pčelari se nadaju stabilizaciji vremenskih prilika i dovoljnoj vlažnosti u zemlji koja je potrebna da lipov cvet donese nektar, što im može poboljšati sezonu. Sutra promenljivo oblačno uz smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša od 25 do 29 stepeni. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.